Gajanje leske postalo je izbor mnogih proizvođača poslednjih par godina. Leska je voćna vrsta koja je pokazala mnoge prednosti, kao što su jednostavnost proizvodnje, relativno skromni uslovi gajanja, a većinu proizvodnih operacija moguće je mehanizovati. Takođe i dolazak velike konditorske kompanije omogućila je proizvodnju, ali i prodaju visokokvalitetnih italijanskih sadnica, čime se proširio značajno sortiment čak i za one najzahtevnije kupce. Ipak, da bi proizvodnja leske bila i profitabilna, vrlo je važno da se ispune međunarodni standardi, da se obezbedi visok prinos, ali i zdravstveno bezbedni plodovi. Kako se povećavaju površine pod zasadima leske, tako je i sve veći interes za proučavanjem bolesti i štetočina koji mogu da budu jedan od vrlo značajnih faktora koji remete ovu proizvodnju. Bolest na koju posebno želimo da ukažemo u ovom jesenjem periodu je rak stabla leske koju prouzrokuje gljiva Citospora korelikola. Donedavno rak stabla se mestimično javljao na stablašicama koje su oslabljene ili pod stresom usled različitih abiotičkih faktora. Međutim, poslednjih par godina ova bolest je sve češće prisutna, odnosno nivo infekcije citospore je znatno viši i češće se nalazi i u mladim zasadima, ali i kod žbunastog uzgojnog oblika. Ovo je bolest koja se ispoljava u vidu crveno-narandžaste gumoznog eksudata koji je na površini i stabla, ali i grana. Takođe, ispoljava se i u vidu nekroze tkiva ispod kore, a kasnije sve to dovodi do pucanja, ali i sušenja zaraženih biljnih delova. Patogen Citospora korelikola prezimljava ispod kore i to u formi micelija, a konidije sa sporama se nalaze u ovom gumoznom eksudatu. U vlažnim uslovima iz eksudata oslobađaju se konidije koje se veoma lako raznose vetrom, insektima i kišnim kapima. Osetljivost biljaka zavisi od sorte, ali zajedničko za sve je da su najosetljivije u periodu mirovanja, odnosno tokom zimskih meseci. S obzirom da je ovo patogen koji ima relativno skromne uslove za razvoj, temperatura koja se kreće od 10 do 15 stepeni i visoka relativna vlažnost. Zato je vrlo važno da u periodu mirovanja sprečimo bilo kakva mehanička oštećenja biljaka, ali i izvodimo rezidbu s obzirom da je gljiva u tom periodu i najaktivnija. Za sprečavanje pojave ove bolesti i za tretmanima zaštite treba početi već u jesenjem periodu. Za prvi jesenji tretman preporučujemo primjenu fungicida Image u količini od 1 litar po hektaru. Fungicid Image je prvi registrovani fungicid u Srbiji upravo za ovu namenu i preporučujemo ga da se koristi preventivno kada se stvore povoljni uslovi za razvoj ove bolesti, odnosno za nastanak infekcije, a to je upravo u ovom jesenjem periodu. Za drugi tretman preporučujemo primjenu preparata Everest u količini od 4 do 5 litara po hektaru. Everest je preparat na bazi bakra koji će efikasno zaštititi rane usled opadanja lišća, smanjiti infekcioni potencijal ovog patogena za narednu godinu, ali i omogućiti dobro pripremanje biljaka za zimski period. Poštovani proizvođači, ukoliko imate bilo koje pitanje vezano za primjenu sredstava za zaštitu bilja, stručna služba AgroSave stoji vam na raspolaganju.